الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi, braćo, nastavljamo sa našoj tematici koju smo posvetili pažnju naša prethodna dva dersa. Znači, o ahlaku i edemu muslimana koji je neophodno da ga posjede kod sebe. Prošli puta smo rekli, shodno tematici ili onoga o čemu smo govorili, da je neophodno da čovjek promijeni svoje srce. I opisali smo šta je srce, kakva je uloga njegovom čovjekom tijelu i tako dalje. I neophodno je da čovjek mijenja svoje srce da bi uspio da promijeni svoje ponašanje, da bi svoje moralne osobine koje ima popravio, da bi uspio na dunjaluku i na ahiretu i tako dalje. I rekli smo da to ne može se tek tako promijeniti, ali neophodno da čovjek trenira i da u tome ustraje. I rekli smo da to samo dolazi sa treningom. A materijal koji je neophodan za to kako da se promijeni mora da nađe u Kur'anu, mora da nađe u sunnetu i mora da nađe u onome što su islamski učenjaci o tome govorili ili napisali. Naravno, sve ovo dolazi ako čovjek hoće da to učini. I rekli smo da neće se moći čovjek promijeniti ako bude sjedio i čekao da se sama promjena dogodi od sebe. Da je neophodno da izučava ovu tematiku i da ovo, bukvalno što bi se reklo, u svoje srce usadi. Kaže Allah dželle šanuhu, inna Allahe la yugayiru ma bi qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Allah neće stanje jednog naroda ili pojedinca promijeniti dok li god taj narod ili pojedinac ne bude počeo da mijenja samoga sebe. Da bi se čovjek po pitanju svoje kulture, ahlaka, morala promijenio, neophodno je da mijenja svoje stavove, da mijenja svoje stanje, da liječi svoje srce, da popravlja svoj jezik, da zatvara svoje uši ili da zatvara svoje oči od onoga što ne treba da čuje ili vidi. I tome slično. Jedan primjer slikovit Allah subhanahu wa ta'ala je dao u Kur'anu da bude pouka svima nama. Kako čovjek u daleko većim stvarima može da se promijeni u jednom trenutku. Da li neko od vas zna otprilike o kojem primjeru se radi u Kur'anu? Da čovjek u momentu ili grupa ljudi u momentu se može da promijeni. Ej, vallah. Imaš i tu knjigicu. A tu. Uzmi sebe. Riječ je o sihirbazima koji su bili u vremenu Muse. Koji su u momentu postali od nevjernika vjernici. Kada je došao Musa sa svojim bratom Harunom, sa onim što je došao, posavjetovali su Firauna da dovede ili sakupi sve sihirbaze koji postoji u njegovom kraljevstvu. A on je, braćo, tada bio, što se kaže, vladar, može se slobodno reći, čitavog dunjaluka. Odnosno, njegov autoritet je bio toliko jak da nije bilo ničega ispred njega što se ne može osvojiti ili pogaziti. Je tu ke bi kulli sahirin alim. Zatraži da se sakupe, kaže, sakupit ćete ih, ili sakupit će se i doće oni koji su najučeniji u toj oblasti. Dakle, ljudi koji posjeduju najbolje znanje u najtraženijoj oblasti koja je bila u tome vremenu, a to je sihr. Najtraženija oblast, najbolja oblast koje posjeduje, koji ima znanje o tome, smatrao se najuglednijim. Pa su mu rekli kad su došli, inne lena le eđro in kunna nahnu
Al galibin. Pa su rekli, hoćemo li mi da dobijemo nagradu kakvu od tebe ako mi budemo ti koji će pobijediti Musu? Kale naam. Wa innakum la minal muqarrabin. Kaže, naravno da hoćete, vi ćete biti na posebnom položaju kod mene. Na položaju koji neće dobiti osim oni koji su meni najdraže ličnosti u mome carstvu ili kraljevstvu. Najučeniji ljudi u toj oblasti, najtraženije profesije i bit će kod vladara ili kralja ili predsjednika na najuglednijem mjestu. Zamislite, braću, šta to traži, šta to znači. Na drugom mjestu Allah subhanahu wa ta'ala sad ima nakon toga objašnjava događaj se. Na drugom mjestu, slikovitiji, na drugom mjestu. Kalu, rekli su, kaže Musi, imma an tulqi wa imma an nakuna nahnu min alqa, kale bel alqu, fa idha hibanu wa isidjuhum yukhajjalu ilayhi min sihrim anaha tesa'a, فأوجس في نفسي خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر فألقي سحرة سجدها قالوا آمنا برب هارون وموسى ندوكم يسو كاجو كاج الله جل شأنه قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون وبيسو الله سبحانه وتعالى تاي دوغا جاي كو يبيو بسو ركلي موسي وتشتي پروي دا izneseš to što ti imaš da izneseš i da baciš ili ćemo mi to prvi učiniti. Kale belelku. Pa rekao Musa, vi to učinite. Šta su radili? Ono što je bilo povezano oko njih su bacili i svoje štapove su bacili kad je ono postalo šta? Zmije. Pa se Musa šta? Ustrašio. Pripao. قُلْنَا لَا تَخَفْ إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى Pa smo rekli, o Musa, nemoj da se bojiš ništa. إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى Ti si onaj koji si iznad njih. أَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرْ Baci kada to što ti u tvojoj desnici ima da pojede sve ono i proguta što su i sihrbazi uradili. Pa je to učinio. Fulqija saharatu suđeda, vidite. Pa su, kaže, sihrbazi odmah se bacili na seđdu. Bacili se odmah na seđdu. Kalu amenna bi rabbi Harune ve Musa. I rekli su, odmah mi vjerujemo, kaže, u gospodara Harunovog i Musaovog. Na drugom mjestu Allah Đelešanu kaže, قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون مي كاجي vjerujemo gospodara svih svjetova gospodara Muse i Haruna. Pogledajte braćo, prije samo nekoliko trenutaka bili su nevjernici u Allaha i vjernici da je Firaun gospodar. I tražili su od njega ono što se traži da nudaluku uspiju. A zatim su postali u momentu, šta, vjernici u Allaha. Jer samo da postaneš vjernik, a zatim da se s tobom ništa ne dogodi u tom vremenu kod takvoga tiranina, jak braćo? Kaže Firaun ima, kale Firaunu, u drugom ajetu kale, آمنتم له نادوكم يسو آمنتم به قبل أن آذن لكم كاجه زار ستمو povjerovali زار ستمو povjerovali u njega i povjerovali ili povjerovali u ono što on sa čim je došao i što govori قبل أن آذن لكم prije nego što vam je to dozvoljeno da učinite pogledajte kakav je bio. Ne smiješ sjeti dok ti on ne kaže. Ne smiješ ustati ako ti on ne kaže. A kamo li da povjeruješ prije nego ti on dozvoli da to učiniš? Innehu lekebirukumu ledhi allemekumu sihr. Feleseufe ta'lemun. Kaže, on je vaš učitelj. Koji vas je kada sihru podučio? Kebirukum.
onaj od vaših koji najznaniji pa vas je tome podučio. Pogledajte, prije ih je šta poštovao i ugledno mjesto im davao. Smatrao im najboljim, najučenijim. Daću vam i daću vam. Međutim, kada su Allaha povjerovali šta? Optužio je za šta? Za izdaju. A Musu koji je bio uzročnik njihovog imana učinio ili rekao da je i potvorio da je on onaj koji uči njih stvarima koje su oni imali od ovoga znanja, ako se tako može reći. I da saha ta'biru. Falasaufa ta'lamun, dolazi prijetnja, dobro ćete da znate uskoro u budućnosti šta ću sa vama da učinim. Kakva je kazna bila? Lau qatta'anna aydiyakum wa arjulakum wa usallibannakum ajma'in. Ja ću, lau qatta'anna aydiyakum wa arjulukum min khilafin. Ha, ja ću vam kaže isjeći ruke i noge u nakrst. Desna ruka, lijeva noga. Lijeva ruka, desna noga. I ja ću vas šta? Sve da razapnem. Ejma'in, sve. Na drugom mjestu kaže Allah dželešanuhu fi džudurin nehli. Razapeću vas na šta kaže? Na stabla od palmi. Gledajte. Hoćete da povjerujete? Promijenili ste se u sekundi, u momentu, ha? A ako budete to učinili, šta vas čeka? Kalu la dair. Nema, kaže, smetnje. Inna ila rabbina munqalibun. Mi se, kaže, svome gospodaru, kaže, vraćamo. Faqdi ma ente qad. Na drugom mjestu kaže Allah džešanu, radi šta hoćeš, sudi kako hoćeš. U ome što ti hoćeš da sudiš. Aha. I kaže zatim na kraju kada se to otprilike sve završa, kaže šta? Rabbana afrigh alayna sabra wa tawaffana muslimin. Allahu naš, prospi na nas sabr, strpljivost u momentu kada budemo kažnjavani. Wa tawaffana muslimin, i podaj da umremo kao muslimani. Kažu islamski učenjaci na kraju, osvanuli su kao nevjernici, a omrkli su kao šehidi. Pogledajte kakva se promjena može da kod čovjeka dogodi, ako to čovjek šta krene ka tome. Inna Allahe la yugayiru ma bi qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Allah neće promijeniti stanje jednog naroda ili pojedinca, dokle god taj narod ili pojedinac ne počne i ne krene da sam sebe mijenja. Promjena se mora napraviti. I pogledajte kako u momentu iz i kufra možeš da postaneš u momentu šta? Vjernik. I da dostigneš najveći stepen, a to je šehadet, i opet kroz šta da prođeš, da budeš najugledniji, najplaćeniji, da imaš najbolje mjesto u državi, najbliže predsjedniku da budeš, i opet sve to baciš i odbiješ i pristaneš na ono što ti nosi smrt sigurno i on ti je prijeti. A ne možemo mi da sebe popravimo i svoja srca izliječimo, da prođemo kroz jednu fazu, da zaboravimo i bacimo ono što je loše, a da kod sebe samo zadržimo ono što je kako treba. A prošli puta smo to rekli, šta je to edeb? Da li se neko sjeća? Kaka razgim džohlaka i edeba? Ej... Bilježi Ibn Abi Šejb u svom Musannefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, i ovaj rivajet se nalazi u dijelu Zuhd od Abdullaha ibn Mubareka. Ovaj rivajet dolazi preko Džafera ibn Hajjana. Kao je čuo sam Hasan al-Basri da je rekao. Hasan al-Basri, čuveni tabi'in. Kaže Hasan al-Basri, kanu yaqulun. Kaže, govorili su. Šta mislite ovdje o kome se radi? Ashabima, odlično. Zašto? Hasan al-Basri je tabi'in. Učio kod ashaba. Zapamtio ashabe. Kaže, kanu yaqulun. Kaže, govorili su. Ko ashabi.
Inne lisane l-hakimi min vorai qalbihi. Kaže, jezik mudroga čovjeka jeste iza njegovog srca. A vi znate, dva predavanja smo govorili, šta je srce? Sjećate se? Šta je srce? Šta predstavlja srce u čovjekovom organizmu? Razum. Centar. Sve se vrti oko njega. I to smo govorili. A? Kaže, zaista je jezik mudroga čovjeka iza njegovog srca. Fe iza erode en jekul. Pa kaže, kada bude htio da nešto kaže, jerđiu ila kalbihi, ovo što hoće da kaže, vrati svome srcu, odnosno razumu. Fa in kane lehu qal, fa in kane alejhi emsek. Pa kaže, ako je to što će da kaže, bude korisno i pozitivno za njega, i za slušaoce, i neko će se okoristiti, i na pravome mjestu, qal, reći će. A ako je štetno za njega, štetno za društvo, štetno za zajednicu i tako dalje, emsek, prešuti stvar. Wa innal jahile qalbuhu ala tarafi lisanihi. A što se kaže tiče neznalice, njegovo srce se kaže nalazi na vrhu njegovoga jezika. Njegovo srce se kaže nalazi na vrhu njegovog jezika. Pa kad hoće da šta nešto kaže, la yarju ila qalbihi, ne vraća se na svoje srce, ne vaga riječ, ne vaga govor svoj, je li korist, je li pozitivan, štetan, neštetan, nego kaže sve ono što se na njegovom jeziku nađe. Pogledajte razlike. A zatim kaže ovaj Džafe ibn Hajjan el-Ešheb, povjerljiv prenosilac, kaže on zatim, ma aqala dinehu men lem yahfaz lisanehu. Kad je čuo ovo od Hasan al-Basri, a šta je rekao Hasan al-Basri, jer on je prenosilac ovog govora, kaže, ma aqala dinehu men lem yahfaz lisanehu, neće, kaže, ispravno shvatiti vjeru onaj koji ne bude čuvao svoj jezik. Nema, braćo, štetnije stvari kod čovjeka od njegovog jezika. Nema lošije stvari koja može da upropasti ahlak insana do njegov jezik. Ovo djelo je El-Edkar napisao, ga imam Nevovi. Dao Ibn Huzeme je ovo, izdavačka kuća, stranica 596. Ovo navode mnogi islamski učenjaci, mada izvora nisam mogu da pronađem. Ali ovo navodi imam Nevovi ovdje zbog pouke. Kaže on, balagana innel kuse ibn Sa'ide wa ekseme ibn Sajfi. Dvojica najvećih mudraca kod Arapa u predislamskom vremenu. Kaže on, doprlo je do nas da se ova dvojica kada srela. Dvojica najmudrijih Arapa u džahelijetskom vremenu, u vremenu prije Islama. Kaže, sireli se, fekale hadum ali sahibihi, pa su, kaže, jedan drugome, kaže, rekli. Kem veđete fi ibn Adama min al-ujub, kaže, koliko čovjek ima kod sebe mahana. Svaki čovjek. Koliko čovjek kod sebe ima mahana. Fekale hije ektheru minen tuhsa, kaže, nebrojeno. Ne može se izbrojati mahane koji čovjek svaki kod sebe posjeduje. وَالَّذِي أَحْسَيْتُ مِنْهَا ثَمَانِيَةُ آلَافٍ عَيْبٍ. Ono što sam, kaže, ja brojao i prebrojao, kaže, jeste
8000 mahana, 8000 nedostataka, 8000 loših stvari, 8000 stvari koje trebaš korigovati, čuvati, popravljati. 8000, svaki čovjek. Uvađetu hašleten insta'meleha seteret ujubuhu kullu. Ili kulle. Kaže, a našao sam ili vidio sam da ako čovjek upotrijebi jednu stvar kako treba, sve njegove mahane će se sakriti ispod toga. Nestaći. Neće se primijetiti. Kale ma hije, kale hivzu lisan. Kaže, koja je to? Kaže on, čuvanje jezika. Ovo nisam našao da neko navodi sa lancem prenosilac, jer su ovo ljudi koji su živjeli u džahilijetu. Ali je ovo prisutno kod Arapa da se govori. I prisutno je kod učenjaka da svaki čovjek ima kod sebe nebrojeno mahana, grešaka, koje mora ispravljati kod sebe da bi se uspeo na vrhunac, da bude od onih koji kaže Allah dželešanuhu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Zaista vi u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem imate najljepši primjer. Najljepši primjer, da. U svemu, u svemu. Ali mi često znamo samo uzeti ono što nama odgovara, ali njegov ahlak i njegov edeb zaboravljamo. Bilježi ima Muslim u svome sahihu. Da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kale ređulun, govoreći ashabima, od džunduba ova rivaja dolazi, džundub ibn Abdillah, kaže, kale Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kale ređulu, kaže, rekao je čovjek, kaže, Allah poslanik ima priča, rekao je, kaže, neki čovjek, wallahi, la yagfiru Allahu li fulanin, neće, kaže Allah dželešanuhu, oprostiti tome i tome čovjeku. Jel ovo imate danas da čujemo često? Donosiš propis o čovjeku. Za vatre, za džehennema, za dženeta i tako dalje. Kaže, la, wallahi, zakleo se, kaže, wallahi, la yagfiru Allahu li fulanin. Allah, tako mi kaže, Allaha neće oprostiti tome i tome čovjeku. Nije kao ja, nije kako treba, on je sigurno tako i tako, gotov je. Faqala Allahu tebareke wa ta'ala, kad gafartu lehu, wa ahbatu amelek. Pa mu je rekao Allah dželešanuhu, ja sam tom i tom čovjeku za kojeg se ti zaklinao da mu neće biti oprošteno prostio. Jer samo to? Wa ahbatu amelek. A tvoja djela sam učinio da budu sva od njih koji su šta? Propala. Uništena. Šta čovjekov jezik može da uradi, koliko zla sebi da nanese? Zbog jezika, braćo, rat nastane. Zbog jezika, rat nastane. Zbog jezika, talak ili razvod braka se dogodi. Zbog jezika ili uvrede, tuča nastane i ubistvo se desi. Zbog jezika. Koliko je jezik opasan. Zato, kako bilježi ibn Abi Šejbe Musanefu od Hasana, ne, ovaj rivajet dolazi od Abdullah ibn Mas'uda, sve do 18 prenosilaca, ibn Abi Šejbe Musanefu, i bilježi ga između ostalog Tabarani u Mu'džamu al-Kabiru, kaže između ostalog Abdullah ibn Mas'ud, ashab Allahu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, ma alal ardi šeyun ahveđu ila tuli siđni min lisan. Nema, kaže, ništa na dunjaluku da postoji da je potrebnije doživotno robije ili doživotnog zatvora, što bi ja rekao, od jezika. Ništa na dunjaluku ne postoji da je potrebnije doživotnog zatvora od jezika čovjeka. Jezik, braćo, Allah nije ga džaba smjestio, pogledajte na kakvo mjesto ga smjestio. Pogledajte gdje se jezik nalazi. I koliko ga je Allah subhanahu wa ta'ala učili, kakav je to mišić za istraživanja. Ali ta isti jezik, može li čovjeka baciti u džehennemsku vatru za uvijek? Može, vallahi.
zauvijek u džehennemskoj vatri. Kaže subhanahu wa ta'ala, la taqfu ma lejse leke bihi ilm. Inne sema wal basara wal fuade kullu ulaike kane anhum mas'ula. Nemoj da se povodiš ili stani ako znanja o tome ne imaš. Ako znanja ne imaš, nemoj da trčiš pred rudu. Ukori se. Inne sema wal basara wal fuade. Zaista će kaže sluh i vid. Wal fuad. Šta je fuad? A? Ne? Fuad je ime između... Aj, barek Allahu fik. Fuad je u osnovi srce. Fuad je u osnovi srce. Ali mu fesiri kada govore o ovome i čak se prevodi kod u nas, u Kur'anima, nas je šta? Razum. Sve će to, kaže, da bude pitan i odgovor, i odgovor će da predaje. Sve će biti pitan na sudnjem danu. Sluh, oko, fuad, razum tvoj, jer iz razuma sve dolazi. Sve će biti pitano na sudnjem i polagaće račun. Kaže Allah dželle šanuhu, "El-yevme nahtimu ala afvahihim." Kaže uzvišeni, danas ćemo, kaže, da njihova usta šta? Hitn. Zapečatit. Ne možeš otvoriti više usta. Kako ide dalje, ko zna? Na arapskom. Na arapskom. El-yevme nahtimu ala afvahihim. Hajmo na arapskom. Vetu, ha? Kako, kako? Jest, jest. Ej, odlično. وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. I tada će, kaže, njihove šta ruke da pričaju i svjedoče. Govorit će. Pričat će. وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ. I njihove noge će, kaže, tada svjedočiti. Protiv koga, braćo? Protiv čovjeka. Protiv čovjeka. Allah zapečati tvoja usta da se ne može sa njima braniti. Taj tvoj jezik s kojim si na dunjaluku zaradio džehennemsku vatru neće se moći braniti na sudnjem danu. Nego će tvoje ruke da govore i moje protiv tebe, a noge će se dočiti protiv onoga što si ti uradio na dunjaluku. U rivajetu kod imama Muslima, između ostaloga stoji da će meso i kosti svjedočiti protiv čovjeka. Meso i kosti. Čak. U drugom rivajetu čovjek će tražiti od Allaha Đelešanuhu da on bude jedini taj koji će svjedočiti za sebe. Molit će Allaha. Da niko drugi ne svjedoči. Ni melek, ni on sam da bude svjedok protiv sebe. Pa će Allah Đelešanuhu narediti, njegova usta zapečati, narediti njegovim dijelovima tijela da govori. Pa će se dočiti protiv njega. Pa će reći, daleko od mene bili. Kaže, zar se nisam, kaže, zbog vas na dunjaluku raspravljao, svađao, prepirao, parničio. Koliko puta čovjek to uradi? Bilježi Ibn Hibban u svome sahihu i ovaj rivajte kod imama Muslima u njegovome sahihu također. Od Mu'ad ibn Džebela. Od Mu'ad ibn Džebela, kaže Mu'ad ibn Džebel, bio sam na putu sa Allahovim poslanikom, sa putovali smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, pa sam došao, kaže, bliže njega, pa sam mu rekao, Allahov poslanice, a? Ahbirni, ili obavijesti me o djelima koja me vode u džennet. A zatim kaže, i onim djelima koja će me udaljiti od džehennemske vatre.
obavijesti me, kaže, o dijelima koja me vode ka džennetu, da ih radim, praktikujem. I obavijesti me o dijelima koja će me udaljiti od džehennemske, dijelima koja će voditi u džennet i dijelima koja udaljuju od džehennema. Pa je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme ga podučio dijelima koja vode ka džennetu, a zatim rekao, a znaš ti, kaže, šta je kruna svega toga? Sad govori o dijelu koje je kruna svega toga. Fa amsaka bi lisanihi, kaže, pa se ufatio za svoj jezik. I rekao, kufa alejke hada. Kufa alejke hada. Čuvaj se, kaže, ovoga. Ufatio za svoj jezik. Kaže, kufa alejke hada. Čuvaj se, kaže, ovoga. Pa je rekao Ma'ad ibn Jabal, Allahu poslaniče, zar ćemo, kaže, da budemo kažnjeni zbog onoga što, kaže, govorimo? Pa je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, thaqilatka ummak. Thaqilatka ummuk, stvari. Thaqilatka ummuk. Kaže, šta znači ova riječ? Da li neko od vas zna? Ili terebet je da, kad smo govorili ono, sjećate se, nedavno. Ovo su izrazi koji bukvalno znače dova protiv određenog osobe, do određene osobe. I ovo znači majka te izgubila. Međutim, sjećate smo kad smo govorili o ovome, ili terebet je da, kad smo govorili o ovom izrazu, da to u arapskom jeziku između ostaloga znači šta? Znak čuđenja. Znak čuđenja. A ne u bukvalnom smislu kad se to kaže. Znak čuđenja. Kaže, zar će iš za šta drugu? Zar će hel je kibbu? Zar će, kaže, za išta drugu čovjek biti bačen na lice, zatim u džehennemsku vatru, illa bi hasaidi el sinetihim. Ili illa hasaidu el sinetihim. Kaže, zar će išta čovjek da bude, ili zbog ičeg drugog da bude bačen na lice, zatim bačen u džehennemsku vatru, osim zbog, pas izraza, žetve jezika ljudskih. Žetva. Onoga što si posio, sad žanješ. Jezik je taj koji žetvu prinese. Posijao si je, sad treba da žeta bude ubrana. Zar će, kaže, ista drugo da baci čovjeka na lice, a zatim u džehennemsku vatru, do ono što su jezici šta donijeli od prihoda, što je posijano već, ili žetviš koja je poženjevena. Nastavit ćemo, inša Allahu ta'ala, u našem sljedećem druženju. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم